A u Višegradu je nedavno potpisan ugovor o saradnji ove lokalne zajednice sa njemačkom humanitarnom organizacijom HELP, koji se odnosi na realizaciju projekta iz oblasti poljoprivrede. Za sve zainteresovane potencijalne korisnike održana je prezentacija projekta za poslovne ideje koje su primarni izvoz prihoda iz svih oblasti poljoprivredne proizvodnje. Dodijelit će nekih 30 grantova u vrijednosti od 4000 maraka u materijalno-tehničkim sredstvima. Ciljane grupe su, kao što rekoh, nezaposleni i socijalno ugroženi. Da se ljudima što je moguće bliže objasni način na koji se aplicira, kako se popunjava aplikacija, koje su najčešće greške koje ljudi prave kod popunjavanja aplikacije, jer nam se često desi da najbolji poljoprivrednici ili oni najperspektivniji, najvredniji uopšte ili ne apliciraju ili pogrešno ili loše popune aplikaciju. Želimo da nam se javi što je veći broj dobrih aplikanata, a na području opštine Višegrad ima dobrih poljoprivrednika.